pratite Špicu. Miglja Hasanović, vršilac dužnosti načelnika općine Vogošća, sa nama u narednim trenucima. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Evo, na čelo općine Vogošća, čiji ste i stanovnik, došli ste prije otprilike dvije sedmice, čini mi se. Dugo ste radili u struci. Na koji način ćete voditi općinu Vogošća? Pa prije svega da kažem, jako je kratak period da bi se nešto sad strateški dugoročno gledalo. U ovom periodu radimo jednu analizu procesa koji su započeti, njih privodimo kraju. Na kraju i kraje, da kažem, 2022. godine svodimo završni račun. Projekte koji su započeti završavamo i planiramo već nove projekte sa januarom 2023. da otvorimo od sezonu. Prvi sastanak s predstavnicima boračkih udruženja. Zbog čega ste odlučili sa tim sastankom započeti ovo vaš angažman načelnika? Pa, to su samo da kažem bili predstavnici boračkih udruženja, ali da kažem tu su svi oni ljudi pripadaju koji su u tokom agresije na Bosnu i Hercegovini dali svoj doprinos i nažalost tokom agresije smo ostali dosta bez dosta nama dragih ljudi, ovako da kažem, a ta populacija je najzaslužnija zašto smo mi danas ovdje i zašto imamo taj komad zemlje koji zovemo Bosna i Hercegovina. Naravno, ona možda nije uređena na onaj način kako smo je zamišljali, ali ipak imamo domovinu, imamo zemlju, imamo dom. Imamo zemlju, imamo dom, imamo evo ranije projekte koji su započeti u općini Vogošća, nastavljeni su, obilazite radove lično. Kako stanje zatičete na terenu? Pa ovo što mi je drago da upravo postavite to pitanje. Koncept koji sam ja primijenio je da direktno u razgovor sa ljudima, direktno na terenu, sagledamo situaciju na kakva jest i iznalazimo najbolja moguća rješenja koja su u tom trenutku moguća, moguće i napraviti. Jel? Sve je drugačije kada vam neko prenosi informaciju, ali kada ste na terenu i u razgovor s ljudima, direktno se uvjerite u tu situaciju i iznalazite konkretno. Vidite šta, koji su to problemi, koji su to potrebe građana na kraju krajeva i na koji način sa strane opštinskog organa je moguće riješiti. Mislite da je ranije to nedostajalo? Pa ne mislim da je nedostajalo, ali vjerovatno da kažem ja kao vršilac dužnosti želim da se direktno na terenu uvjerim na sve te stvari. Ono što se mi uvjeravamo, evo iako nismo stanovnici općine Vogošća, su velike gužve s obzirom da je to tranzitna općina između centra Sarajeva s jedne strane i Iljaša, Visokog, Zenice pa i dalje s druge strane. Prva transferzala se čeka, evo još uvijek kakav je vaš stav o ovom projektu i kako raditi na ovom problemu gužve u vašoj lokalnoj zajednici? Ne. Mi u Vogošći volimo reći da je Vogošća, da je stvari Vogošća vrata Sarajeva. Da je to jedna ulazna kapija. Nažalost, svjesni smo da je u proteklom periodu česte saobraćajne gužve koje se dešavale u tom smjeru su bile velike. Evo da kažem, ovi zadnji radovi koji su rađeni na prostor Koševskog brda su dodatno to bili usporili i izazvali, da kažem, opravdan revolt kod građana. Ono što ja planiram ako Bog da u budućem periodu raditi je definitivno insistirati na nastavku radova na prvoj transferzali, da te radove ubrzamo tako da se već potencijalno čim prije moguće otvore radovi na izlaznom dijelu portala iz tunela Koblja glava. A evo sad mogu reći da je planirano da se u narednom periodu uradi jedan kružni tok koji bi znatno olakšao i ubrzao saobraćaj na lokalitetu Koblje glavi gdje je trenutno saobraćaj regulisan putem semafora. Tako da i on kao takav izaziva određene zastoje, ali da kažem evo s pomoć federalnog nivoa taj problem će se rješavati u budući. Evo, informacija nastavak radova, probijanje tunela Koblja glava počet će naredne sedmice. Hoće li, provjerit ćemo svakako. Vrlo brzo ćemo pozdraviti i ministra saobraćaja kantona Sarajevo. Adnan Šteta će biti sa nama. Dugo se govori evo i uvođenje trolejbuske linije za Vogošću iz grada. Jeste li upućeni u ovaj projekat? Šta se radi? Kako olakšati prijevoz iz grada do Vogošće? Pa definitivno jedan od projekata evo, koji je započet u proteklom periodu je taj regulacija saobraćaja uz pomoć trolejbuskog saobraćaja. Ono što je općina Vogošća do sada uradila je izdala sve urbanističke saglasnosti u skladu sa zahtjevom od strane kantona i mi kao servis u ovom slučaju smo jako brzo i ekspeditivno odreagovali, a što ćemo raditi u narednom periodu kako bi građani općine Vogošća dobili da kažem što bolji prijevoz i što bolje se povezali sa gradom. Sinhroniziran vlada općinski nivo, radilo se mnogo na saradnji lokalnih zajednica sa višim nivoima. Kakvu saradnju vi očekujete?
Pa ja očekujem nastavak trenutnih saradnji i da kažem da se ta saradnja još poveća. Kanton kao kanton, ne ide iskreno da kažemo, nema neka svoj poseban teritorij. On sve projekte implementira na području općina. Općina Vogoša su građani kantona. I naravno, nadam se da će se na zadovoljstvo svih, da kažem, građana općine Vogoša ta saradnja povećati i ubrzati. Kako planirate zadržati mlade u Vogošću? Evo, da li planirate pomagati prilikom kupovine stanova, prilikom rođenja djeteta, rješavanja nekih egzistencijalnih pitanja? I vi ste imali ponudu odjeti iz Bosne i Hercegovine, ali niste prihvatili. Pa nisam, da kažem, u sklopu svoje struke dolazio sam često u kontakt i imao sam konkretne ponude napisane u Bosnu i Hercegovinu, ali ipak odlučio sam da ostanem, da pokušam, da kažem, i svojim primjerom dokazati da je moguć život u Bosni i Hercegovini, da je moguće napraviti pozitivne promjene, a da kažem, u sklopu budžeta općine Vogoša mi već vodimo brigu, da kažem, o stanovnicima na taj način, da identifikujemo koje su njihove potrebe, da ulažimo u infrastrukturu, da ulažimo sve one sadržaje koje su potrebne. Da kažem, a evo, Vogošće je u zadnje vrijeme postalo jedno od popularnijih mjesta za naseljavanje, posebno mladih kategorija stanovništva, mladih bračnih parova, a gdje smo, da kažem, već u budžetu predvidjeli određene pozicije koje se odnose na porodilje, na izgradnju dječjih igrališta i onih sadržaja koji su potrebni, da kažem, mlađim generacijama. Ulaganje u sport, bilo je rada na modernoj atletskoj stazi. Jedna faza je na stadionu Hakija Mršo je završen nastavlja. Naravno, da kažem, to su neki od projekata, da kažem, ali stadion Hakija Mršo, da kažem, već je urađena rekonstrukcija. U planu je da se radi jedan drugi dio koji će pokriti se sa vještačkom travom. Ali, da kažem, i dosta drugih projekata gdje treba da izgradimo dječja igrališta i sportska igrališta, posebno u novim naseljima u području Rosulja, u području Donje Jošanci, u području mjesta gdje Hotonj. Što najviše nedostaje vašoj općini, odnosno stanovnicima tog područja? Pa vidite, Neida, Vogošće je specifičan po svom geografskom položaju. Tako da i variraju potrebe, da kažem, građana u urbanom dijelu. Tu su uglavnom, da kažem, sadržaju u principu koji zahtijevaju mlađi ljudi, mlađe porodice za mlađu djecu. Sportska igrališta, sportski tereni, prostori za rekreaciju, prostor, evo imamo, da kažem, u toku izgradnja dijela za kao jednog za zdravo starenje, centra za zdravo starenje. A dok je u ruralnom dijelu, uglavnom su to projekti putne infrastrukture. Što je sa klizištima? Koliko je taj problem riješen i koliko se radi? Pa, da kažem, evo, prije nekih 7 dana smo otvorili radove na klizištu u Svrakama. Kompletno to područje je jako nestabilno područje. Već smo sanirali dosta toga. Sada je na potezu Srake 4 i treba i također u potezu Mehtevčići da se uradi jedan pojas kako bi se objedinio taj dio. Ali evo sad da kažem posebno, evo mogu ekskluzivno vama reći, projekat vodosnabdijevanja Krivoglavci 1, Krivoglavci 2. Projekat je, evo, po informacijama iz nadležnih službi u završnoj fazi. Također, tu je i projekat vodosnabdijevanja Potorovči-Ljubina. Taj projekat treba brzo da se završi i da se krene u realizaciju tog dijela kako bi građani dobro vodu. Nažalost, da kažem, živimo u 21. vijeku, a određeni dijelovi još uvijek nemaju stabilno snabdijevanje. Pratite web stranicu općine Vogošća. U toku je proces digitalizacije. Pripremate novu web stranicu. Koliko će i to olakšati neke procese građanima? Pa definitivno da će se otvoriti novi način komunikacije, ali i pružanje informacija građanima. Ono što je potrebno da kažem da digitalna transformacija treba da zaživi u punom nekom svom kapacitetu je prije svega potrebno da se danas određena zakonska rješenja. Mi ćemo u sklopu trenutnih zakonskih rješenja omogućiti lakši pristup informacijama građanima, znači način da kažem da komuniciraju sa javnom upravom, a da mogu podnijeti određene zahtjeve online kako bi ih spriječili da ne dolazi za svaki zahtjev tu, nego da ono iservisiramo što je moguće, da se iservisira putem web servisa. CIK je raspisao privremene izbore za 4 gradonačelnika, 2 načelnika u Bosni i Hercegovini 5. februara iduće godine. Hoćete li biti kandidat za načelnika? Iskreno kažem, trenutno ne razmišljam o tome. Ono što razmišljamo je preuzeta funkcija i
dosta je posla koji se mora završiti. Planiranje budžeta za sljedeću godinu, završetak ovih projekata i sada sam, da kažem, full posvećen tome da završimo taj dio posla koji je jako bitan, a nakon toga nadam se ako stranački organi procjeni da je sam dovoljno dobar kandidat, da ću biti kandidat. Hoćete li biti kandidat? Vas lično pitam. Nadam se. Dobro. Vršilac dužnosti načelnik općine Vogošća, Miljat Hasanović, bio sa nama. Hvala vam i sretno. Hvala vam na pozivu.